pozdrav svima, moje ime je Nox Richards, u ime Balkan School Community, a vas pozivam da u subotu 21. aprila i u nedelju 22. aprila od 17 časova prisustvujete polufinalnim i finalnim mečevima prvog League of Legends turnira u našoj organizaciji. Naime, od 32 ekipe u proteklih mjesec dana i preko 150 prijavljenih takmičara, samo su 4 ekipe izborile svoje mesto u polufinalu, a to su LOL, Lions, VG Gang i RTKB. Mečevi će biti streamovani na našem YouTube kanalu, a sve informacije i linkove ćete dobiti na našoj Balkan School Sam stranici neposredno pre turnira. Zapratite nas, vidimo se!